Lideri federalne koalicije SDA, HDZ, SBB održali su još jedan sastanak kako bi pokušali ubrzati rješavanje gorućih pitanja na nivou entiteta. Predsjednik SBB-a Fahrudin Radončić istakao je da je ključni problem koalicije odnos između SDA i HDZ-a. Pretresene su sve tačke o kojima se razgovaralo proteklih godinu dana, poručuje prvi čovjek SBB-a Bosne i Hercegovine. Na novi sastanak zakazan za naredni ponedjeljak, svako će doći sa svojim prioritetima. Radončić očekuje brži rad i kroz parlament federacije. U mnogim stvarima je problem dogovor između SDA i HDZ-a. Ja se ovdje ponekad osjećam kao da podržavam manjinsku vladu. Dogovor je isključivo ili u 95% slučajeva neminovan da dođe prvo do njih, a što se SBB-a tiče, mi ćemo to podržati. Razgovarali su o autocestama, zakonu o igrama na sreću, ali i o drugim koji čekaju bolje dane u federalnom parlamentu. Dakle, rad federalnog parlamenta, neke teme poput igara na sreću, je li ta stvar konačno riješi, ubrzati izgradnje infrastrukture, neka imenovanja. Bude to nesporazum, jer se mi neke stvari dogovorimo, ali nek preciziramo ko to treba uraditi. I da ni jedna stvar, a to je moje insistiranje, bez obzira što kako to komentira, da ni jedna stvar koju godinu dana zajedno pokušavamo raditi, a nismo i priveli kraju, ne ostane po strani. Da se onda okrenemo potpuno novim aktivnostima koje stoje u našim agendama. Radončić smatra da je najveći problem Bosne i Hercegovine to što je na crnoj listi Evropske unije, te da je to tragedija za zemlju. 2 milijarde maraka naši ljudi iz dijaspore šalju svojim rođacima. Da će doći do potpune blokade cijelog sistema i da vijeće ministara mora pod hitno da napravi opštu mobilizaciju da se skinemo sa te liste. Problem sa tim listama je da mnogo lakše dođete na njih nego da vas skinu. Dodao je Radončić da SBB čeka dogovor SDA i HDZ-a o načinu provedbe presude Sejdić-Finci, te da će načelno podržati svaki dogovor kojeg do sada nema. Čović insistira na pitanju rješavanja Sejdić-Finci, odnosno nekih hrvatskih frustracija, nezadovoljstava po pitanju izbora njihovih kadrova. Mislim da se ta stvar neće dati raditi dok ne dobijemo jedan zamah u radu funkcionisanju koalicije, u radu parlamenta, evo ovih pitanja koje smo sad kažemo. Dakle, ono na čemu SDA insistira jeste provedba reformske agende. Ne može se sa stola uzeti samo ono što nekom odgovara u nekom trenutku. I Čović i Izetbegović su sigurni da će koalicija potrajati do kraja mandata. Smatraju da je naredni period tek drugo poluvrijeme u kojem je moguće raditi brže i bolje nego do sada.